अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। Mi smo počeli da pričamo i da saznamo vezane život naš poslanik Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zadnji put mi smo pričali vezane bitka na Badr i poslije kako je bio stanje. Isto druga godina bio poslije hidžra kada je časni poslanik sallallahu alaihi wasallam primio objava da muslimani treba da promijeni svoj pravac vezani kibla. Dok poslanik sallallahu alaihi wasallam živio u Mekka, on obavljao namaz i držeći pravac prema časni Kaba i isto pravac prema Betul Maktis, prema Jerusalem. I poslije hidžra i poslanik sallallahu alaihi wasallam nije mogao da drži oba pravaca zajedno i zato on skoro 16 ili 17 mjesec on obavljao namaz i držio pravac prema Betul Maktis. I tako on volio da bude pravac prema časni Kaba, zato što časni Kaba bio prva Božja kuća i koje je Hazrat Ibrahim a.s. i Ismail a.s. ponovo oni su gradili. I tako onda je poslanik sallallahu alaihi wasallam primio taj objava da treba da krene, da muslimani treba da oni krenu svoj pravac prema Betullah, to znači časni Kaba. I zbog ovoga isto neki kršćani, neki pisaca, oni imaju prigovori, na primjer Sir William, on kaže u početak muslimani su klanjali toliko 16-17 mjeseci i držeći pravac Betul Maktis i oni su pokušali da zadovolji Jevrije koji su živjeli u Medina. Ili poslije kada oni su vidjeli nema neka promjena, oni su promijenili svoj pravac. Ali ovo je bez neke osnova taj prigovor, zato što muslimani nisu nešto napravili da zadovolji nekoga, nego poslanik sallallahu alaihi wasallam njegov vid i njegov on uvijek radio prema Božje naredbama i čim on taj dobio naredba, on odmah promijenio svoje pravaca. I čak se kaže jedan čovjek koji je obavljao namaz sa časnog poslanika i otišao na drugi dio grada i tamo isto bila neka druga džamija i to je bio kindija namaz i ljudi su već bili u namazu i onda on rekao slušajte, ali Allah mi, ja sam malo prije vidio časnog poslanika sallallahu alaihi wasallam, on obavlja namaz prema Betullah, prema časni Kaba i ovo je nova naredba i ljudi oni su odmah promijenili svoj pravac tokom namazu.
I tako oni su bili poslušni, nisu čekali. I muslimani nisu nikome voljeli da zadovolji, ali na ovo doba kada mi vidimo, nažalost, neki muslimani, oni radi čak suprotno od ovih Jevrije. Zato što Jevrije su voljeli da muslimani klanjaju namaz i da drži njihova kibla. I danas, na primjer, ima neko mjesto, na primjer u Pakistan, oni ne dozvoli naš džemat Ahmadija da oni uči ezan. Ezan je isti kao kod drugih muslimana. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ašhadu an la ilaha illallah, ašhadu an la ilaha illallah, cijeli ezan je isti. I inače se kaže od doba časnog poslanika, jednom on kada je putovao, on saznao jedan dječak koji je bio nemusliman, koji je bio mušrik, on znao azan na pamet. I tamo su prolazili ljudi i on slušao i tako on napamtio. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem njega nazvao i rekao hajde da čujemo. I on učio azan i njemu bio drago. I sada i čak neki, na primjer, ja mislim u Maleziji, neki sud odlučio da riječ Allah samo smije da muslimani koristi. Ali to je čudno, ne razumijemo takve stvari. Ovo nije neka firma, vjera nije neka firma da neko kaže ovi imena pripada samo nama i ne može neka druga vjera ili neki drugi ljudi da oni koristi. To je potpuno pogrešno. Islam kaže Rabbul Alamin, gospodar svjetova, to je naš gospodar. I poslanik i on je Rahmatan lil Alamin, on je milost za cijeli svijet. I zato nama treba bude drago. Ako neko obavlja namaz, ako neko i u Pakistan ni smeta, ako mi obavljamo namaz, ako mi klanjamo namaz, onda bio dosta predmeta, neki ljudi naši, oni su bili u zatvor i krivnije je bio da oni su nekome nazvali Assalamu alaikum. Krivnija je bila, oni su pisali na svom pismu Bismillahirrahmanirrahim i onda hođe su otišli kod policija i ovi ljudi, oni su dobili kazna, zato oni su rekli ovi stvari treba da koristimo samo mi. Inače, vi vidite kako je Jevrijama bio drago da muslimani obavljaju namaz držeći njihovi pravac, njihova kibla. I kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem promijenio kibla, oni su bili ljuti. I tako, ova bio druga godina i poslanik sallallahu alejhi ve sellem oslije časni Kur'an piše detaljno sura Bakra za taj događaj kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem volio i molio i onda Allah tako naredio. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao navika dok ne dolazi nova naredba, onda on uvijek držio stara neka navika ako nima neka nova naredba bilo za neki predmet. I na druge strane, Arapi, Makanlije, kada su dobili veliki poraz, kada su zgubili nekoliko svoje ovi vođe i skoro većina njihove vođe, oni su bili ubijani tokom bitka na Badar. I onda sada su došli novi njihovi omladine koji su bili na čelo i Abu Sufjan, on postao kao njihov poglavar i onda on isto je zakunio da neću više spavati sa svom ženom dok ne uzimam osveta i neću staviti ul na kose, tako neki stvari on naredio za sebe. Onda oni su mislili sada treba da čim prije uzimamo osveta i da ne ovi moć od muslimani poveća. I tako se kaže do Bedar, oni svi su bili otvoreno, oni su pravili zavjeri i planove protiv muslimana.
zato što oni su mislili muslimani su slabi, mi smo jači, ali poslije ovo bitke oni su isto počeli da pravi neki zavjeri protiv muslimana u tajnu. I tako se kaže da jednom nije prošao, to je bio tek svježa ovo događaj na Badar, blizu Kabe su sjedili Umer bin Wahab i Safwan bin Umayya ibn Khalf. I oni su isto bili tužni zbog ovo što su izgubili i Safwan rekao sada nema nikakva razlog za život zato što mi smo izgubili naš draži tamo i sada šta ćemo da mi ostanemo živ, šta je sada svrh za života. I Umer, taj drugi čovjek, on rekao ja bi rizikovao svog života, ali imamo djece, imamo neki kredit, nemam neke uslove da ja vratim i ko bi onda pazio na moje djece ako ja nešto pravimo neki korak. I inače ja bi potajno otišao u Madina i tamo bi ubio poslanik Muhammad sallallahu alejhi ve sellem i on rekao imamo neki jedan razlog da idemo tamo zato što moj sin još kod njih kao ratni zarobljenik. I drugi čovjek Safwan, on bio poglavar, on rekao ne brini za svoj kredit, ne brini za djece, ja sam tu i ja ću uzeti sve odgovornost. Neka ti ideš i ako ti misliš da bi uspio da ubiš Muhammad, neka ti ideš. I Umer tako je krenuo, uzio svoj mač i mač prije upitio, stavio na otrov i tako da bi to je bio njihov neki način, onda brzo bi rešili, brzo bi ubili svog neprijatelja. Otišao tamo taj Umer bin Wahab u Madina. Hazrat Umar radijallahu ta'ala anhu, on bio puno mudar, on se sumnjao za njegov dolazak, inače Umer stavio svoj mač na svoje kao vrat, to je bio njihova neka obeća, ta neka nosnija. Umer, kada je Hazrat Umar radijallahu ta'ala anhu njega vidio, on rekao za par sledbenike, neka budite oprezni, ja mislim da on ima neki drugi plan i neka zlo namjera i ja idem sada da pozovim časnog poslanika i vi budete tamo oprezni kada sjedite da nešto ne radi. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je došao tamo, on pitao Umer da li sve u redu, zašto si došao? On rekao ja sam došao da molim vas da oslobodite mog sina. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao onda zašto nosiš ovo mač? On rekao onako i naši mačovi su bili slabe, nisu donijeli neki korist tokom Badar, šta je sada korist ovo mač? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem opet pitao, reci mi stvarni razlog za svog dolazak. I kada je on opet tako rekao i kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem onda rekao, da li nisi bio sa Safwan bin Umayya blizu Kabe i pravili ste zavjer protiv mene i plan za moje ubistvo i treba da pamtiš, Allah tebe neće dozvoliti da ti stigneš do mene ili da ubiš mene. I kada je on to slušao, njemu bio toliko čudno, zato što kada on planirao, tamo nije bio treći čovjek, tamo su bili dvojica. I onda on rekao, to znači Allah vas obavijestio, priznao i rekao kada smo pričali, tamo nije bio treći čovjek. To sigurno Allah vas obavijestio. I onda rekao, ja prihvatim vas.
I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ovo je sada vaš brat, neka učite njega islam, oslobodite njegov sin. I poslije taj Umer bin Wahab postao musliman, otišao u Mekka i tamo isto držio tajno tabligh i nekoliko ljudi oni su postali musliman. I to vidite kako Allah spasio časnog poslanika i vidite kako Allah njega obavijestio. On nije imao neki svoje tajne agent u Mekka kada su planirali. I to znači na svakom koraku Allah njega štitio, Allah spasio njega od neprijatelja. I poslije ovo bitka na Badar i nije prošao kratko vrijeme i među Aus i Hazraj plemen mnogi ljudi koji su prije bili mušrik, oni su primili islam. I među njima isto bio Abdullah bin Ubay ibn Salul. Za njega smo već prije pričali, on prije očekuje da bude poglavar i poslije on bio nazvan kao Raisul Munafikin, kao poglavar za licemire. Ovdje je sada prije nego da objasnim još neke stvari vezane život naš voljeni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i treba da odgovorimo par prigovor protiv islama. Na primjer, ovo pitanje za ratni zarobljenike i zatvornike i kako islam ima učenje u tome. Kada je islam pojavio, u tom vrijeme u svijetu većino bio takva stanje da jedna nacija kada je bori protiv druge nacije, onda taj koje pobjedi, on uzimi ovi drugi ljudi kao robovi, napravi kao robovi i inače u tom vrijeme tada oni su pokušali isto da potpuno uništi islam. I Allah dozvolio muslimanima da oni mogu da radi na isti metod, isti stvari kako neprijatelji oni su koristili protiv muslimana. I kada mi vidimo Izraelčani, oni su imali ista naredba i kod nisu dolazili nekoliko poslanika i oni su koristili isti metod kada oni su ratovali, oni su uzeli kao oni su napravili robovi. I muslimani, oni su samo odbranili sebe. I inače muslimani nisu napravili nekome robovi, ali nisu držili kao u zatvor bez rata, ali kada oni su napadali. I kada muslimani su držili ovi neprijatelji kao ratni zarobljenik, onda muslimani su dobro ni pazili i tako se kaže da oni nisu dali halijeb i sam su jeli samo neki hurme i kada su krenili od ratnje polje prema grad i neki sam su pešali i ovi koji su bili njihovi neprijatelji nisu dali da oni jahaju. A šta se tiče sada učenja islama u tome i na koje uslove muslimani smiju da uzimaju ni kao zarobljenike. Sada ja čitam 2 ajeti časnog Kurana i zato što kada su počeli ratovi i onda ovo bio isto jedan predmet. Allah kaže u časnom Kuranu:
मा कान लिनबिय्यिन अन यकून लहू अस्रा मा कान लिनबिय्यिन अन यकून लहू अस्रा हत्ता युस्किन फिल अर्ज़ि तुरीदून अरज़द दुनिया वल्लाहु युरीदुल आखिरा वल्लाहु अज़ीज़ुन हकीम। सूरत अल-अनफाल 69. Ni jednom poslaniku nije dozvoljeno da ima zarobljenike osim ukoliko u zemlji bude krvavog rata. To znači ne smiju da uzimaju zarobljenike neki ljudi osim kada baš ne bude ovo stvarni rat, kada u zemlji bude krvavog rata. Vi želite dobra ovog svijeta, dok Allah za vas želi drugi svijet, a Allah je moćan i mudar. Onda na drugo mjesto isto se Allah kaže فَإِذَا لَقِيتُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا فَضَرْبَ الرِّقَابِ حَتَّى إِذَا أَثْخَنْتُمُوهُمْ فَشُدُّوا الْوَثَاقَ فَإِمَّا مَنًّا بَعْدُ وَإِمَّا فِدَاءً حَتَّى تَضَعَ الْحَرْبُ أَوْزَارَهَا. A kad se sukobite sa nevjernicima, udarite ih po vratovima, i kad prolijete mnogo krvi njihove, onda ih vežite čvrsto, poslije ili ih oslobodite velikodušno ili otkupnim, sve dok rat ne prestane. To znači ovo naredba je muslimani ne smiju da uzimaju neka druga nacija kao ovo zarobljenike dok ne bude regularnog rata. Bez rata ne smije. Samo ako između dvije strane dođe do krvavog rata, jedino se tada smiju zarobljivati ljudi. I onda časni Kur'an kaže prvo da oslobodite velikodušno. Recimo, drugi ljudi nisu radili u širom svijetu, bio takva običaj da oni su uzeli kao ratni zarobljenik i onda oni su faktički bili njihovi robovi. I časni Kur'an od početak kaže ne smiju bez rata, ali kada ste uzeli, onda prva naredba je oslobodite ih velikodušno i onda drugi ili otkupnim, zato što oni su došli da vas ubijaju. I sada Kur'an ne dozvoli da vi smije da ubijete neki ovi zatvornike. I onda kako su i dok rat traje, vi treba da ni držite kod sebe i kada se rat završava, onda treba da ih oslobodite. I na drugo mjesto isto Allah kaže in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi wa la in sabartum la huwa khairul lisabirin. Surat An-Nahl 127. Ovo prvi ajet što sam učio, to je sura Muhammad, ajet 5. Ovdje Allah kaže, a ako budete kažnjevali, onda kažnjevajte slično onome što je prema vama nepravedno učinjeno. To znači kako neprijatelji ponašaju prema vama, vi imate pravo na isti način. Ako se strpite, onda je sigurno to bolje za strpljivi. I to znači ako nevjernik oni uhvati vaši ljudi, vi imate pravo da uhvatite njihove ljudi. Ako oni koristi
ove ratni zatvornike, uzimaju od njih neki posao, onda vi imate isto pravo da vi uzimate od njihove posao. Ovi ima kritika, prigovora protiv islama, na primjer da muslimani su držili takve ovi ratni zatvornike. Ali kada mi vidimo u današnje doba, danas svijet misli oni su puno civilizirani, sada puno napredovanije, ali sada vi vidite kako oni uhvati vojnik od drugi nacije i koliko onda oni pravi ni zločin protivni, to smo svjedoci tokom Prvog svjetskog rata, tokom Drugog svjetskog rata, ovi nacije koji sada su nazvani puno civilizirani, na primjer Japanci, Nemci, Amerikanci, i to nije sada prošao puno vrijeme kako oni su ponašali, na primjer ovdje skoro prije par godine u Irak, to je bio su slike, sve su došli nevidljivo. Osim islam, ostali religije, oni nisu imali takve učenje kako islam ima učenje, zato što tada ljudi su mislili da ovi zatvornike su njihova kao oni su njihovi imanje, kao oni su njihovi svojstvo. Zato što to je bio razni razlog, tada nisu bili logori, tada nisu bili zatvori i ovo bio običaj da poslije bitke ovi zatvornik oni budu podijeljeni među vojnicima. I kao sam rekao, nije bio tada zatvor, da bi oni držili u zatvor. I onda još jedan pitanje vezane ovi ženama koji tada su, ali prvo nego da pričamo o tome, islam toliko da učenje, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da vi treba da budete ljubazni prema svoje robova i rekao šta vi jedete, treba da ni tako hranite, šta vi obučite, treba da ni tako obučite. Tako se kaže jednom Hazreti Ali radijallahu ta'ala anhu, on otišao da kupi svoje odjeće i kada on traži od čovjeka dvije ista materijal, ista boja, ista sve, on rekao zašto ćete imati druga vrsta, druga boja, drugi, kupite nešto drugo. Hazret Ali rekao jedan za mene, jedan za moj rob. I onda rekao časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nama rekao kako vi jedete isto ni hranite, kako vi obučite isto obučite ni. Isto se kaže za Hazrete Ibn Masud, jednom on tukao svog roba, slučajno došao časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i on bio nazad i poslanik kaže Ibn Masud, šta radiš? Onda on kaže, ja sam toliko se plašio i ja sam mislio, ako ja sada nešto ne radim, ja možda da ne služim džennet. I poslanik možda bi bio lut. I onda on rekao, o poslaniće, ja njega oslobodim. Onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ako ti ne oslobodiš, ako ne bi oslobodio, ti bi dobio Božje kazna. I tako islam dao nekoliko rješenja da se oslobodi robova. Ako pravite ovo grije, oslobodite rob. Ako bude ovo grije, oslobodite rob. A nema ni jedan način da pravite
robovi, kao sam rekao sam taj samo zbog ovo bitka, ili tamo isto je rečeno da treba da oslobodite. Ali prije dolazak Islama ovo bio običaj. Časni Kur'an nama dadne uputstvo kako neprijatelji postupaju prema vama i vi imate isto pravo da vi postupate. Šta oni radi protiv vas, vi potpuno imate pravo. To prizna svaki nacija u svijetu. Na primjer, časni Kur'an Allah kaže in akabtum fa akebu bi misle ma ukibtum behi wala in sabartum lahuwa khairul lisabirin. A ako budete kažnjivali, onda kažnjevajte slično onome što je prema vama nepravedno učinjeno. No, ako se strpite, onda je sigurno to bolje za strpljive. Surat An-Nahl, ajet 127. Isto, na primjer, časni Kur'an dadne potpuno učenje vezane ratni zatvornike. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je isto rekao kako treba da vi ponašate, kako treba da vi ih pazite. To smo isto prije učili 2 ajeta gdje je bio rečeno da treba da ih oslobodite ovako velikodušno i možda bi uzeli neki otkup. Ali šta se tiče, kada mi vidimo mimo Islama, svaka nacija tako čini. Kada jedna nacija ratuje protiv drugih nacija i ko pobjedi, uzimaju drugi ljudi kao ratni zatvornike. Islam nama dadne učenje da ne smije da vi ubite ovi ratni zatvornike. Ako je neko pravio neki zločin i on je slučajno, on je zatvornik od među ovi, onda možda bi on dobio taj kazna, ali to nije zbog toga što on je kod muslimana, nego on bi dobio taj kazna zbog taj zločin što je on prije napravio. Isto časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada se pojavio, tada u svijet se nalazio taj sistem za robova. I većino ovo robovi su počeli kroz rata, zato što kada su, to je bio odavno u svijetu, 2 nacija se sukobovali, onda jedna koja pobjedi, onda on uzmi drugi djece, žene, svi, da oni svima pravili su robovi. I čak kod nije tako bio, ako žena bude trudna, onda šta rodi, to isto je već rob. Ali Islam nama dao taj učenje, koliko treba da budete ljubazni prema robova. Se kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, šta vi jedete, hranite, ni isto. Šta vi obučite, ni isto obučite. Ne uzimate posao šta nije u njihovi moć ili mogućnost. Za Hazreti Ali radijallahu ta'ala anhu se kaže, jednom on otišao u pijacu ili u pazar da kupi odjeće, on uzio 2 ista boja, ista sve, i čovjek koji je prodao, on rekao, bolje bi bio da uzimate, ima druga boja. Hazreti Ali radijallahu ta'ala anhu rekao, ovo je druga je za moj rob. I nama je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tako rekao. Isto se kaže za Hazreti Ibn Umar radijallahu ta'ala anhu, jednom on tukao svog roba. Slučajno došao poslanik i poslanik od daleko kaže, Ibn Umar, šta radiš? I onda on se plašio i mislio, ako sada nešto ne pravim, ja ću dobiti ovo neka kazna. Onda odmah rekao poslanice, ja oslobodim njega. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ako ne bi oslobodio,
ti bi dobio Božje kazna. I na druge strane, kada mi sada vidimo ovi nacije koje su nazvani kao civilizirane nacije, kako oni su ponašali prema zatvornike, mi smo svedoci tokom Prvog svjetskog rata, tokom Drugog svjetskog rata i skoro u Irak, u Abu Ghraib se zvala taj zatvor, kako su tamo Amerikanci, oni su ponašali i prije isto Japanci, kako oni su ponašali, to znači ovi su tako ponašali da ne može da mi kažemo da to su civilizovani svijet. Zato Islam dao učenje za oslobođenje robova. Islam nema učenje da pravite robovi, nego samo ima učenje kako treba da oslobodite. I prije Islama to je bio kao jedan sistem. I svugdje u svijetu su tada nalazili robovi. A Islam nije rekao da pravite, nego ako rekao, na primjer, ako pravite ovo grije, onda Kur'an kaže oslobodite robova. Ako budete ovo greška, oslobodite robova. To znači oni su otvorili putovi. Na primjer, ovo ima neka kao crtani, ovo miš puca na mačka i pravi razni rupovi i ona hoće da uzmi malo voda, da pije voda i izađe od sve strane. A Islam je tako, ima učenje da samo pusti put kako treba da oslobodite robovi. I čak se kaže, jedan sledbenik, on u jedan dan, on bio bogati čovjek, 60.000 robovi on kupio i oslobodio. I drugo isto Islam dao neki sistem da treba da pravite mukatabat. Mukatabat se zove kao taj rob, on može da pravi ugovor sa svog gazda da bi on bude oslobođen i on bi zaradio i njemu platio taj otkup i pare i čak ako gazda ne slaže, islamski ka država ili taj vlada mora da njega pomogne. I onda drugi jedan prigovor što dolazi u Islam i vezane sluškenje. Kada mi čitamo časnom Kur'an na razno mjesto, kada se završava predmet da se za ženba i mimo žene ima tamo rečeno šta držite vaše desne ruke, to znači to su ovo sluškenje. A onda neki muslimani, oni su mislili kada Islam dadne toliko čistoća, drži ima učenje za čistoće i onda kako može da van brak čovjek ima pravo da drži nekoga. Ali kada mi čitamo časni Kur'an, to je tako. I Kur'an ima dadne dozvola da ljudi može da imaju u korist takve sluškenje mimo svog braka. I onda kada mi čitamo, mislimo u tome šta je bio taj razlog i zašto Islam tako dao ovo rješenje i kada mi saznamo taj rješenje, onda ne može da bude nešto bolje rješenje od toga. I prvo, ovo može da bude neki pitanje, da li ovo seksualni odnos u svom biću, da li ovo je nešto čisto ili nije čisto. I onda odakle dolazi taj naredba. I kada mi vidimo razni poslanike, nema ni jedan poslanik koji je pričao protiv toga. Čak i svaki poslanik se oženio,
za Hazrat Isa a.s. ne kaže negdje da je on imao žena, ali on isto nije dao neka učenje da ne smije da čovjek ne smije da se oženi. To znači šta je dozvoljeno, šta je nije dozvoljeno, šta je halal, šta je haram, ovo je vezane sa Božjim dozvolom. Ovo što ljudi sada, na primjer, mi kažemo, ovo je čisti život, ako čovjek spava sa svom ženom. Zašto je čisto život? Zato što to je čovjek radi sa Božjim dozvolom. A mimo brak, ako čovjek spava sa drugom ženom, onda to znači ovo nije čisto, to znači ovo nije dozvoljeno. I šta se tiče prije Islama nema jedna vjera koja je ograničio žene. Čak u Bibliji se kaže da je čovjek imao i čak prema njih poslanik imao 99 žena. I hoće da ima još. I mimo žene onda pričaju za haram, to znači da ljudi su imali nekoliko žene. I ljudi ne znaju. Oni misli Islam dao dozvola da čovjek može da ima 4 žene. Ali oni to ne znaju. Islam je prva religija koja je ograničio taj broj. I ograničio taj broj i dao nekoliko uvjeta da mora da budete pravedni i tako dalje. I kada mi vidimo ti uslove, onda to faktički izgleda da je jedna je dovoljno. Ali ovo šta Islam priča za taj sluškenje, to kao sam prije pričao za ovi ratni zatvornike i tada isto bio neki svaka nacija, oni su imali takva običaj. Oni su ponašali prema Islam na isti način. I onda bili su ratovi, dosta udovice, siroče i ako sada, na primjer, od drugi nacije koji nisu muslimani i oni budu ufaćeni, njihove žene dolazi kod muslimana, a nije bio neki zatvor gdje bi oni držili i onda muslimanima bio podijeljeni ove žene. I ako bi neprijatelje pobjedili, oni bi tako ponašali. I to je bio praksa u širom svijetu. I ako časni Kur'an nije dozvolio da čovjek može da ima odnos sa ovim ženama mimo svoje žene, onda šta bi bio u društvu? Zato što one žene bi isto imali neke prirodne potrebe. I onda bio problem za društvo. Ali ovako, kada je, na primjer, one su bili kod jedna žena, na primjer, kod jedan čovjek. I onda drugi ljudi znali. Ona ima neki zastor, ona ima neki čovjek. Onda ne bi niko dirao. I tako ovi ajeti koje su sada nalazi u časnom Kur'anu, vezane ovi sluškenje, učenje Kur'ana su do sudnjeg dan i isto učenje bili su u tom periodu kada se ovo nešto dešava. Ali ovi žene, neki, kao sam rekao, neki muslimani su tumačili, to znači treba da se oženi muslimani ovi ženama, ali to nije rečeno. Zato što onda šta bi bio za ove žene koji su bili prije u brak sa tom čovjekom? I drugo, oni nisu bili odgojeni prema učenju Islamom. I tako ali Islam onda dao taj učenje, ako od ove žene, ako one rodi, onda su oni oslobođeni, onda oni imaju status kao vaše žene.
Zato ovo što je dozvoljeno i nije dozvoljeno, ovo je povezane sa Božje naredbama. I tako ovo bio učeni Islama, ali ovi nacije, na primjer, gdje nema takvo rješenje, na primjer, kao u zapad, oni drži sada samo jedna žena i vidite kako je pao moral poslije Prvog svjetskog rata i pogotovo poslije Drugog svjetskog rata. I onda kada nisu koristili taj rješenje što Islam dadne, zato što kada je bude rat uvijek više muškarac pogine, žene ostane i ne bude ravnoteža, i to Islam rešio taj problem. I sada mi idemo krenemo još dalje i drugi hidžra u život časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i tada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se oženio sa Hazreti Ajša radijallahu ta'ala anha. Ovo sada, na primjer, u zapadni svijet, bilo koji jezik vi čitate, ovo je jedan veliki prigovor i velika optužba protiv časnih poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Nauzbillah, oni kažu, on zlostavljaju djece, nauzbillah, kako oni nemaju stid, da ovo čovjek koji je bio najbolji čovjek, koji je bio krun od svih poslanika, koji je bio pečat svih poslanika, za njega oni tako pričaju. Šta se tiče ovo predmet, oni kažu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, negdje se piše da je oženio sa Hazreti Ajša radijallahu ta'ala anha i ona imala 6 godina, i negdje se piše da ona imala 9 godina. I piše se da kada je imala 6 godina, tada je bio kao venčanje, ali venčanje to znači kao nika, ali tada ona je boravila kod svog roditelja, ili poslije kada je ispunila 9 godina i tada počela brak. Stvari u tome, i kada u početak u Islam, ovi stvari koje su bili pisani, to su počeli skoro poslije 100 godina. Do 100 godina nije bio neki historičar koji je pisao istorija. Zato što historičar kada piše nešto, on puno misli o tome, on ne piše kao slijep, nego on vidi šta je bio rečeno, da li to je moguće, ali to nemoguće. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se oženio sa Hazreti Hatidža, i kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao 25 godina i Hatidža radijallahu ta'ala anha, ona imala 40 godina. I ona je umrla kada je poslanik već imao 50 godina. I to znači skoro 25 godina poslanik sallallahu alejhi ve sellem se živio sa Hazreti Hatidža. I tada on bio sam, imao djece, i kaže se jednom poslanik sallallahu alejhi ve sellem se šetao bio u ulice i sreo usput Hazrat Khawla bint Hakim. Ona bila isto muslimanka i sledbenik, i ona, mi kažemo kao sahabi za čovjek i sahabija za žene. I ona rekla, poslaniće, vi izgledate tužne, i ona je rekla, zašto vi ne oženite? I poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitao, da li ima neki prijedlog? I ona rekla, jeste, ima jedna djevica i jedna udavica. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitao, ko su ti? Ona rekla, jedna je ćerka od Abu Bakr i druga je Sauda, Hazrat Sauda radijallahu ta'ala anha, i Hazrat Sauda radijallahu ta'ala anha tada imala 50 godina. I sada vi mislite o tome da jedan čovjek koja brini za svoje djece, njemu je potrebno neka žena koja može da pazi za njegov djece, njemu je potrebno
neka žena koja može da se druži sa njim, da se smani njegov tuga, zato što imao mnogo probleme od neprijatelje i najdraga žena, ona je preselila i sada šta bi on mislio da on oženi jedna devojaka 6 godina ili 9 godina, da li ima logiku u tome? Zato ovo je potpuno pogrešno i tako se sada kada mi pričamo za dalje, onda ćete vi saznati kako ova optužba na časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bezosnovna. I onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao za taj Khawla bin Hakim, hajde neka ti ideš da pitaš. Ona je otišla kod porodica od Hazreti Abu Bakr radijallahu anhu i pitao da ona misli da Ajša treba bude udata sa Muhammad sallallahu alejhi ve sellem. Znate šta su oni odgovorili? Oni su rekli, mi smo za Ajšu već smo odlučili prije nekoliko godina da ona bude udata sa nekim. Već je bio kao, oni su već odlučili. I ako tada Ajša bila 6 godina, kada je poslanik poslao poruka i majka od Ajša kaže, nekoliko godina prije mi smo već odlučili i od kada smo postali muslimani, mi sada ne znamo da li oni će oženiti sa Ajšom ili ne. I to znači ako je prije, to znači ona imala 2 ili 3 ili 4 godine kada su oni naručili. Da li to ima logika u tome? I poslije ta je žena otišla kod Hazreti Sauda i predložila i ona prihvatila. I tako časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem on oženio sa Hazret Sauda. I poslije hidžra i kada je Hazret Abu Bakr već pitao od ovo porodica i onda oni su rekli, vi ste već zalutali i zato nećemo uzeti Ajša, i onda je, to znači ona je više bila slobodna i kaže se onda, to je bio 2. godina, mjesec Šaval, poslije hidžra, kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem on se oženio sa Hazret Ajša. Ali prije se kaže isto tokom bitka na Badr, Ajša je tamo bila, učestvovala na bitci i žene su tada pomagali. I tako ovi vojnike kada neko bude ranije, da li može jedna devojka koja ima samo 8 godina ili 7 godina, ako je tako tada, ona bi išla tamo, ona pomagala. I poslije časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se oženio. Ali moguće je da bude neka greška kada je neko rekao. Zato što na engleskom kada mi kažemo neki slove, na primjer 9 ili 16 ili bilo koja neki brojevi, to bude jedan riječ. Ali kada se kaže na arapskom, onda se kaže 2. Na primjer, ako hoćemo da kažemo 16, onda na arapskom se kaže sita ašara. To znači 2 slove. I najvjerovatnije ti ljudi koji su pisali, oni su bili nemarni. Oni su zaboravili umjesto taj ašara, samo su pisali sita. To znači 6. I nisu pisali. I drugo, Hazreti Asma radijallahu anha, ona bila starija sestra od Hazreti Ajša radijallahu anha. I Hazret Ajša bila 10 godina mlađa od Hazreti Asma. I Asma radijallahu anha, ona preselila 73. godine poslije hidžra i imala 100 godina. Mašallah, živjela dugo.
I kada je bio hidžra, ona imala 27 godina. I Ajša 10 godina manije, to znači ona već bila 17 godina. I poslije hidžra, ako računamo još 2 godine, to znači Hazreti Ajša onda tada imala 18 ili 19 godina kada je ona bila udata. I tada, naravno, nije bio neki rođni list ili neko pisao datume. Ljudi su kada pričali, oni su pričali inako, samo gađaju nešto su mislili. I ne može, i drugo, Arapi nema ni jedan prigovor protiv časnog poslanika tu vrijeme. Niko tada rekao Muhammed oženio sa jednom djetom. Niko rekao, nema ni jedna optužba. To sada ovaj zapadni svijet, zato što oni su protiv časnih poslanika, protiv islama, oni su sada to uzeli kao da tako pravi, da pokažu na ozbiljno u svijetu, vidite kakva je bio njihova vođa. I inače ima neka enciklopedija od katoličke crkve, ali ne znam ko je napisao, tamo se piše ovo Marija kada je bila udata sa Jusuf, ona imala samo 11 godina. I onda šta ćemo sada ovo? I u svijetu na razno mjesto sada isto ima negdje zakon, jedna djevojka može da bude udata 14 godina ili 15 godina, negdje ima takve da može se 18, negdje 19, ali kada mi vidimo život časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dok je on bio u Makka, Makanlije, oni su ponudili njega, ako ti želiš, mi bi skupljali najljepše žene u Arab i mi bi tebe poklonili. Samo zaustaviš ovo posao što ti radiš. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem tada rekao, ako stavite mjesec na desne ruke i sunce na desne ruke, mjesec na lijeve, ja neću napustiti ovo je Božji posao. I kao sam rekao, ovo i onda razlog je bio da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem on dolazio kao za muškarac, također za žene. Ajša radijallahu ta'ala anha bila pametna žena. I tako ona je naučila islam i poslije toga ona je širila. I Hazrat Ajša radijallahu ta'ala anha, od njoj smo saznali 2210 hadis od časnog poslanika. I toliko bio taj čist brak, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio objava kada je on bio kod njoj. I ljudi poslije smrti od poslanika, oni su uvijek pitali razni predmete od Hazreti Ajša radijallahu ta'ala anha. Tako Hazreti Ajša puno je znala objašnjenja za časni Kur'an, objašnjenja za razni predmet haram, halal, fikha i onda za nauka, za liječenje, za razne stvari ona saznala. I dosta učeni ljudi, oni su rekli da mi smo učili islam od Hazreti Ajša i pola islam mi smo učili od Hazreti Ajša. I poslije poslanika ona je ostala 48 godina živa, 58. godine poslije hidžre ona je preselila. I drugo, ovi sada koji optužuju poslanika, oni to ne znaju. Kao sam rekao, u doba poslanika nema ni jedan Arab koja ima ovo prigovor protiv poslanika. Zato to je bio normalno i Ajša radijallahu ta'ala anha bila dosta već bila spremna za brak. I drugo, i ona je puno volila poslanika. I ako je tako bio, onda možda bi ona nešto ponašala da kao ona ne voli poslanik. I čak se jednom kaže, poslije kada muslimani su dobili pobjede, jednom došao valjda od Sirija neka meka brašno
i kada je Ajša radijallahu ta'ala anha dobila halijep i prije nego da jede, ona počela da se plače. Neko pitao zašto plačete? I onda Hazrat Ajša radijallahu ta'ala anha rekla, ja bi voljela da bi poslanik sallallahu alaihi wasallam bio živ i onda on bi jeo ovo halijep, zato što mi nismo imali takva meka brašno bio toliko tvrdo i poslanik sallallahu alaihi wasallam imao probleme u zube i toliko ona je voljela. I ovo nije bio samo za Hazreti Ajša, ostali njegove žene isto su njega voljeli. I što je možda neki drugi put pričat ćemo zašto je on imao više brakova. I to je bio neki razlog i sa Hazreti Ajša kada je on bio i nekoliko puta rečeno u hadisi on došao kod Ajša i opet tražio dozvola da bi molio cijeli noć i cijeli noć on obožavao. I tako ovi ljudi nemaju stid kako oni optužuju, neće da saznaju šta je stvarnost i zato ovo bio nešto bitan predmet i malo sam detaljno pričao za ovo, za Hazreti Ajša radijallahu ta'ala anha i neka Allah samiluje sa njih i neka Allah samiluje sa nama i danas se završavamo ovdje i do sljedeće put inša Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.